عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا، ولا يبع أحدكم على بيع أخيه، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى هاهنا، وأشار بيده إلى صدره 3 مرات: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. Od Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ne zavidite jedni drugima, ne nadmećite se u kupoprodaji, ne mrzite se, ne razilazite se, ne okrećite jedni drugima leđa, budite Allahovi robovi, braća. Musliman je brat muslimanu, ne čini mu nasilje, ne ponižava ga, ne laže ga, ne omalovažava ga. Bogobojaznost je ovdje i pokazao je na svoja prsa 3 puta. Dosta je zla čovjeku da omalovažava svog brata muslimana. Svakom muslimanu u pogledu na drugog muslimana su zabranjene 3 stvari: njegova krv, njegov imetak i njegova čast. Hadis bilježi Muslim.